Tokom ove nedelje na teritoriji Staropazovačke opštine zakazane su projekcije 96-minutnog filma Ekipa, koji je nedavno premijerno prikazan pred beogradskom publikom. Ovu komediju Staropazovčani će moći da pogledaju u dva termina, 4. i 5. novembra od 18.30 i 20.30, za sredu i četvrtak 6. i 7. novembar organizovano je prikazivanje filma u Novoj Pazovi u istim terminima, dok će u Starim Banovcima film biti prikazan u petak i subotu 8. i 9. novembra od 18.30 i 20.30. Cena karte iznosi 250 dinara. Ova nedelja će biti posvećena bioskopu u Staroj Pazovi, ovim hladnim danima kad vam je već padne mrak, dođete lepo i uživate uz najnovije naslove. Ovog puta ekipa, Andrija Milošević, Gagi Jovanović, Žika Todorović i ostali, pojavljuju se čak i aktuelni futboleri, sada na terenu Milan Borjan i ostali.